Istri se večeras završava 16. izdanje Festivala srpske kulture u Istri, koje je započeo 9. listopada, kada je u Istarskom narodnom kazalištu izvedena predstava Noć u kući gospodina Kolaka, redatelja Irfana Mensura. Festival je svečano otvoren sinoć u galeriji Vincenta Iskadstva u Pulskom INK. Šesnaesti festival srpske kulture u Istri održan je pod nazivom Đura Jakšić, umjetnik i buntovnik, a posvećen je 190. godišnjici rođenja jednog od najznačajnijih srpskih slikara i pjesnika Đure Jakšića. Program festivala uključivao je raznovrsne kulturne sadržaje, a svečano je otvoren grupnom izložbom akademskih slikara iz Srbije pod nazivom Đura Jakšić – inspiracija, uz recitacije poezije Đure Jakšića koje su govorili Miodrag Jakšić i Vladimir Kerkez. U našem gradu suradnja sa Srpskim kulturnim centrom je na izuzetnoj razini, a tako će ostati nadalje. U gradu Puli ćete nadalje imati potporu i partnera. Prisutne je pored ostalih pozdravila pročelnica jedinog odjela u Hrvatskoj koji se bavi nacionalnim manjinama. Drago mi je što ovom izložbom još jednom Srpski kulturni centar pokazuje kako ima jedan bogat opus manifestacije i aktivnosti koje provodi iz godine u godinu, a Istarska županija od samih početaka te aktivnosti financira i svakako će to činiti i u buduće. Autorice izložbe su slikarice Aleksandra Novitović i Jelena Bodružić. Staza sređuje biti umetnik koji širi kulturu svoje zemlje u bratskoj zemlji. Hvala nam što ste nam pružili priliku da ovaj prostor ulepšamo bar na kratko našim djelima, stvarajući omaž posvećen divnom i cijenjenom umetniku Đuri Jakšiću. Vi slike su rađene različitim likovnim tehnikama, različitom rukopisu, ali svako je u svom senzibilitetu slika omaž Đuri Jakšiću. Slike u stvari prate tu nit koja povezuje različite vrste umetnosti kojima se i sam Đura bavio, ali prikazuje bojemski život. Festival je organizirao Srpski kulturni centar u Istri, a pokrovitelji su grad Pula, Istarska županija, Turistička zajednica grada Pule i Ministarstvo kulture Republike Srbije.